Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra će odigrati prvu utakmicu polufinala Superlige Srbije u Ubu protiv istoimene ekipe. Staropazovčanke se trenutno nalaze među četiri najbolje ekipe u Srbiji, pored ekipe Tent iz Obrenovca, Partizana iz Beograda i pomenutog Uba. Jedine su iz Vojvodine i ujedno i najmlađa ekipa u istoriji kluba koja se plasirala u polufinale. Ja moram da kažem da je ekipa UBA favorit, oni su pravili tim ove godine za titule, za osvajanje, skup iskusnih igrača, s druge strane Jedinstvo je mlada ekipa, nikad mlađa ekipa koja je pokazala i ove godine karakter, pokazala da smo opravdano među četiri najbolje ekipe u državi i jedno što moram da obećam je sigurno jednu veliku borbu od početka do kraja, da podsjetim, polufinalni mečevi se igraju na dve dobijene utakmice, prva utakmica je sutra na UBU, za tri dana utorak je druga utakmica u Staroj Pazovi i nadam se da ćemo da odigramo dobre mečeve i verujem u svoj tim. Ekipa UBA je iskusnija kada su igračice u pitanju, međutim Jedinstvo ima iskustva igranja polufinalnih utakmica. Iako za UB nastupaju pojedinci sa internacionalnim iskustvom, ali i nekadašnje odbojkašice Jedinstva, sa druge strane mlade Sremice pritisak i tremu pokušavaju da izbegnu velikim radom i verom u sebe. Caković ističe da su to mlade devojke sa velikim kapacitetom koje će jednog dana napraviti velike evropske karijere. Pokazalo se i ove godine kao i svi prethodnih godina da je Jedinstvo igra bitnu ulogu u srpskoj ženskoj odbojci. Ponavljam još jednom, sve to zaboravljamo, mi se maksimalno fokusiramo na sutrašnji prvi meč, prepuštam ulogu favorita ekipi UBA, ali ja verujem da ćemo mi da odigramo jedan dobar meč, naravno verujem u svoje devojke i verujem u dobar rezultat na kraju. Prva polufinalna utakmica odigraće se sutra 20. marta u UBU i počinje u 18 časova, dok se druga utakmica igra tri dana kasnije u Staroj Pazovi.